Dobro večer, uvaženi gledalci, pratite Info Plus, ja sam Pavle Vlahović, a danas vam donosimo najvažnije vesti i aktuelne teme, a gost Info Plusa biće urednik političke redakcije Pobjede, Nenad Zečević. Ovo su vesti dana za 9. novembar. Niko nije siguran da se ne nalazi na mjerama tajnog nadzora. Sastanak u Skupštini Crne Gore jedino rezultirao nastavkom međusobnih optužbi. Očekuje se konačno rješenje statusa Nikšićke željezare. I sutra pretežno sunčano. A nakon što je jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević objavio dokument o tajnom nadzoru i prisluškivanju, niko nije siguran da se ne nalazi na mjerama tajnog nadzora. Da li se te mjere zloupotrebljavaju i kakva je zakonska procedura, za Adria televiziju govori advokat Velibor Marković. U dokumentu se navodi da je odlukom od 22. novembra 2019. godine odobren nadzor nad elektronskim komunikacijama i poštanskim pošiljkama u odnosu na Andriju Mandića zbog sumnje da je ugrožena nacionalna bezbjednost tajnim aktivnostima usmjerenim protiv teritorijalnog integriteta, bezbjednosti i ustavom utvrđenog pravnog poretka Crne Gore. Nadzor je, kako se dodaje, produžen rješenjem od 22. novembra 2020. godine i traje do 22. februara 2021. godine. Za Milana Kneževića objašnjeno je da su iste mjere određene odlukom od 5.8.2019. godine. Ono što je bitno reći za mjere tajnog nadzora, da su one zakonom ograničene. Naime, mjera tajnog nadzora po pravilu i u skladu sa zakonikom o krivičnom postupku može da traje najduže 4 mjeseca. U određenim slučajima i pod određenim okolnostima mjera tajnog nadzora može da traje najduže ukupno 18 mjeseci, pri čemu ukoliko više ne postoje određeni razlozi koji iziskuju određivanje mjera tajnog nadzora, sudija za istragu će prekinuti te mjere, a može na obrazloženi predlog državnog tužilaštva odrediti i drugu mjeru tajnog nadzora, odnosno prethodno određenu mjeru tajnog nadzora zamijeniti drugom, s tim što se vrijeme prekida računa u tih 18 mjeseci. Iz dokumenta koji je objavio Knežević vidi se da su mjere sprovođene nad njim i Mandićem produžene tek godinu nakon što su određene u avgustu, odnosno u novembru 2019. godine. Svi koji su bili u komunikaciji sa Mandićem i Kneževićem mogu biti meta prisluškivanja, to jest meta tajnog nadzora, pa i novinari, rekao je Marković. Međutim, nažalost, postoji stanovište Vrhovnog suda prema kojem mjera tajnog nadzora može da se odnosi i na ono lice koje nije formalno obuhvaćeno odlukom o određivanju mjere tajnog nadzora, već je primjera radi bilo u kontaktu sa tim licem, odnosno bilo je sa njim u komunikaciji. I vi, nažalost, podliježete mjerama tajnog nadzora, što je, po mom mišljenju, odnosno u skladu sa odredbama zakonika o krivičnom postupku, nezakonito. Knežević je 3. novembra objavio dokument iz kog se vidi da uz odobrenje Vrhovnog suda njegovu komunikaciju nadziru od 5. avgusta 2019. godine, Mandićevu od 22. novembra te godine, a od 18. januara 2021. godine i komunikaciju treće osobe, čiji identitet je zaštićen. A na sastanku lidera parlamentarnih stranaka nije postignut dogovor o izlasku iz političke krize, a neizvjesno je da li će Skupština Crne Gore 22. novembra deblokirati Ustavni sud. Na sastanku na kojem su bili pozvani predsjednici stranaka, nisu se pojavili lideri DPS-a i SDP-a Milo Đukanović i Raško Konjević. Nakon današnjeg sastanka koji je sazvala predsjednica Skupštine Danijela Đurović, a na kojem se razgovaralo o rješavanju političke krize, saopšteno je da je prioritet da se izaberu sudije Ustavnog suda o kojima će se glasati 22. novembra u parlamentu. Đurović je kazala da je ovo prvi od sastanaka koji će biti sazvan na nivou predsjednika političkih partija, te da je najveće postignuće to što su se sve političke partije odazvale pozivu i bile spremne da razgovaraju. Lideri DF-a napustili su sastanak jer mu nije prisustvovao predsjednik DPS-a Milo Đukanović, čime je, kako su istakli, poslao jasnu poruku da nije zainteresovan za rješavanje političke krize. Poslanici su se usaglasili da je prioritet deblokada Ustavnog suda, o čemu će glasati u parlamentu 22. novembra. Danas
smo dobili odgovor kroz slanje potpredsjednika stranaka, dobili smo veoma jasan odgovor da se ovdje ne želi dogovarati ni oko Ustavnog suda, niti se želi praviti dogovori oko Vrhovnog državnog tužioca, niti oko Sudskog savjeta, što je jedna od važnih obaveza koje treba da ispuni Crna Gora. Mi nastavljamo dalje, postoji 41 poslanik, postoji parlamentarna većina, izabraćemo, vjerujem uskoro, i novu vladu Crne Gore. Mi smo završili sa bilo kakvom inicijativom koja će biti široko upućena svim činiocima političkog života u Crnoj Gori, pošto je očigledno da je DPS odabrao van institucionalni način djelovanja i to je njihov legitiman vid političke borbe, ali mi smo dužni da to danas konstatujemo. I bez obzira što su neke kolege odlučile da ne prisustuju do kraja sastanku, mislim da ono što smo čuli je bilo smisleno. Situacija nije uopšte komplikovana ako postoji elementarna politička logika i minimum volje da se prevaziđe. 22. novembra imamo drugo glasanje oko 4 kandidata za sudije Ustavnog suda. Lično bih volio da izaberemo svo četvoro. Ono što vam mogu sigurno reći jeste da je ovo prvi od sastanaka koji će biti opet sazvan na nivou predsjednika političkih partija. Očekujem još jednom da se deblokira Ustavni sud 22. novembra, a svakako prije tog datuma će biti sazvana nova sjednica političkog dijaloga na nivou predsjednika partija. A rješenje o svemu ovome i ovu krizu može definitivno da deblokira jedno jednostavno od 5 minuta glasanje na sjednici Skupštine i brze sjednice Ustavnog suda gdje će Ustavni sud razmotriti sve ono što je sporno ili što se smatra za sporno. S druge strane, poslanici SDP-a i SDA kazali su da izmjene zakona o predsjedniku Crne Gore predstavljaju kršenje Ustava i da se u parlamentu prvo treba izjasniti o tom zakonu, pa tek onda izabrati sudije Ustavnog suda. Prvo mora da se glasa ponovno o zakonu, izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku. I ja vjerujem da sve one partije koje se predstavljaju da su evropske profilacije, a ja vjerujem da jesu, hoću da vjerujem da jesu, te partije su na ispitu kod drugog glasanja, jer su vidjele da je to duboko kršenje Ustava. I oni svojim glasom, ne treba da čekaju Ustavni sud, nego svojim glasom treba da stanu na put urušavanju ustavno-pravnog poretka. Danas smo došli da konstruktivno vodimo razgovor na poziv predsjednice parlamenta. Međutim, kao što vidite, od tog konstruktivnog razgovora nije bilo ništa, jer su kolegi iz Demokratskog fronta, kao i do sada, minirale svaki dogovor. A ostali politički subjekti nove parlamentarne većine slijepo slijede Demokratski front. A gost Infoplusa je urednik političke redakcije Pobjede, Nenad Zečević. Gospodine Zečeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Vidjeli smo u jednom od prethodnih priloga da su novinari mogli biti mete tajnog prisluškivanja. Čini se da oblast tajnog nadzora obiluje brojnim zloupotrebama. Kako riješiti to pitanje? Tako je. Moram da se nadovezem samo na prethodni slučaj što je govori uvaženi advokat Marković. Naime, gospodin Knežević, koji je predsjednik odbora za bezbjednost, je izašao sa novim slučajem gdje je pokazao dokumenta koja dokazuju da je Agencija za nacionalnu bezbjednost, na čijem je čelu bio gospodin Vukšić, prisluškivala i kancelariju glavnog grada, prisluškivala Centralnu banku, prisluškivala Ministarstvo unutrašnjih poslova. Mislim da je to prvorazredni skandal. Mislim da je to nedopustivo, pogotovo što na osnovu onih dokaza koji iznio gospodin Knežević proizilazi da je to urađeno bez znanja suda. Tako da je to apsolutno neprihvatljivo i to je karakteristika totalitarnih režima. Apsolutno neprihvatljivo. U Skupštini Crne Gore održan je sastanak predstavnika parlamentarnih stranaka. Jedini rezultat, vidjeli smo nastavak međusobnih optužbi. Sinoć smo imali protest ispred zgrade parlamenta. Čini li se vama da se politička kriza zaoštrava i ako da, kome ona kao takva odgovara? U pravu ste. Mislim da se politička kriza zaoštrava. Suverenističke stranke su napravile jedan ogroman miting gdje je bilo po slobodnim procjenama između 15 i 20 hiljada
građana. Iznesena su tri zahtjeva. Jedan je dakle da se povuče zakon o predsjedniku, drugi je vanredni parlamentarni izbori i treći zakon o, i treći je ovaj da se riješi funkcionalnost Ustavnog suda. Međutim, nažalost, danas na sastanku nije došlo do bilo kakvog dogovora. Svi politički akteri su ostali na početnim pozicijama, tako da izneći jednu tezu koja možda jeste kontraverzna, ali prosto mi se čini da je Crna Gora zarobljena država u rukama neodgovornih političkih elita. Nedopustivo je da već imamo već dvije ili tri godine informaciju da će Ustavni sud da bude nefunkcionalan i da političke elite nisu radile ništa da izaberu sudije. Tu imamo problem i sa zakonom o predsjedniku, imamo problem i sa proglašenjem lokalnih izbora u Podgorici i ostalim gradovima, tako da bukvalno kažem Crna Gora je zarobljena država u rukama neodgovornih političkih elita. Upravo je moje naredno pitanje u vezi sa onim što ste kazali. Po znakom pitanja je upravo izbor sudije Ustavnog suda na sjednici parlamenta koja treba da se održi 22. novembra. Sami tim se ne mogu proglasiti konačni rezultati izbora u Podgorici i još nekoliko opština. Imamo li tu neko rješenje ili ćemo i dalje biti u nekom začaranom krugu? Pa u ovom momentu ne vidim neko rješenje. Znači, da bi se proglasili rezultati, konačni rezultati lokalnih izbora, pogotovo za gradove u kojima postoje ustavne žalbe, neophodno je da se te ustavne žalbe riše. Nakon što se riše ustavne žalbe, onda teku rokovi shodno zakonu o lokalnoj samoupravi za prvo konstituisanje skupštine u roku 30 dana, a potom i 30 dana za izbor gradonačelnika Podgorice i ostalih gradova. Tako da u ovom momentu bez sveobuhvatnog političkog dogovora ne vidim rješenje političke krize u Crnoj Gori. I na samom kraju, po vašem mišljenju, da li smo bliži opciji formiranja neke nove vlade ili pak vanrednim parlamentarnim izborima, ukoliko da, kada bi oni mogli da se održe? Pa ja želim da vjerujem da je u ovom momentu najbolje rješenje neka konstitucionalna vlada koja bi obuhvatila predstavnike svih političkih partija, koja bi pripremila parlamentarne izbore, koja bi očistila biračke spiskove, koja bi napravila dobar ambijent za izbore. Mislim da bi ad hoc neko rješenje koje bi vodilo ka raspisivanju parlamentarnih izbora u ovom momentu ne bi bilo dobro. Većina partija je protiv izbora i većini partija, osim Pokreta Evropa sad koja je van parlamentara, u ovom momentu ne odgovaraju izbori. Tako da ponavljam, neophodan je politički dogovor, neophodno je da se izabere Ustavni sud, a tek potom da se uđe u dogovor o izborima, odnosno o izbornim uslovima. Gospodine Zečeviću, hvala što ste bili gost Infoplus i hvala vam na komentarima. Hvala i vama na pozivu. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije kazao je da prava vjera nikad ne dijeli, već zbližava ljude. Prava vjera nikad ne dijeli, politika dijeli, interesi dijele, strasti, mržnje i pakost, to dijeli ljude, a prava istinska vjera nikad ne dijeli, nego zbližava ljude, poručio je mitropolit Joanikije. Vijeće Višeg suda u Podgorici donijelo je rješenje da se produži pritvor bivšem predsjedniku Privrednog suda Blažu Jovaniću. Specijalno državno tužilaštvo predalo je prethodno Višem sudu optužnicu protiv Jovanića i još 12 fizičkih i 4 pravna lica zbog sumnje da su učinili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i više krivičnih djela zloupotreba službenog položaja. Jovaniću između ostalog stavlja se na teret da je tokom 2015. godine organizovao kriminalnu organizaciju koja je djelovala na teritoriji Crne Gore sve do aprila ove godine. Izvršni direktor instituta dr. Simo Milošević u Igalu, Savo Marić, kazao je da je finansijska institucija u toj zdravstvenoj ustanovi već duže vrijeme veoma loše i da je posljednjih nekoliko mjeseci dodatno pogoršana. Marić je kazao da još nisu dobili novac kojim je opredijeljen kroz rebalans budžeta i da ne znaju o kojoj se cifri radi, te da bi bilo dobro da im se odmah uplati jer im je pomoć hitno potrebna, a boji se da vlada još nema strategiju za institut. Ukupni trenutni dug instituta po osnovu kratkoročnih obaveza i rezervisanja dugoročnih obaveza i odloženih poreskih obaveza je 28,31 milijon eura. Elektroprivreda Crne Gore poslala je turskoj firmi Toš Čelike ponudu za preuzimanje Nikšićke željezare. Kazao je tako nakon razgovora sa rukovodstvom EPCG i predstavnicima bivših radnika željezare premijer Dritana Bazović. Kako je on istekao, očekuje da će odgovor biti pozitivan, jer je ranije ista ponuda za Toš Čelike bila prihvatljiva. Razumijem političku retoriku i politički narativ onih ljudi koji su uništili željezaru. Da kažu da sad u godini koja je rizična, zašto bi sada kupovali željezaru? Željezara vrijedi enormni novac, rekao je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. Enormni novac.
radi se o ogromnoj površini, radi se o ogromnim prostranstvima, radi se o fabrici koja već ima dobru elektromrežu. I zaista vjerujem, a mislim da taj utisak dijele i kolege koje su sa mnom ovdje, da ako samo budemo imali malo dobre poslovne logike, da ćemo da napravimo odličan poslovni aranžman koji će da služi na čast i u korist i građana Nikšića, ali i cijele Crne Gore. Mi želimo, da samo sa tim zaključim, da se imovina državnih kompanija i države Crne Gore uvećava. Ne želimo da idemo, da se srozavamo kao što smo se srozavali 30 godina. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović je kazao da oni koji sada iskazuju zabrinutost zbog preuzimanja Željezare su oni koji su tu fabriku sa 7000 radnika doveli da danas nema ni jednog zaposlenog. Nije možda sad mjesto da saopštavamo ko je sve zainteresovan da bude sa nama partner u Željezari, ali vrijeme će pokazati i to ćete čuti, to su toliko dobre vijesti, pa ne bih želio da se do posla eventualno dođe do nekog razočarenja, ali idemo da radimo. Predstavnici bivših radnika Željezare kažu da su danas dobili informacije koje su već imali, ali se nadaju da će na nekom narednom sastanku dobiti i konačnu odluku da Elektroprivreda Crne Gore preuzima fabriku. Stvarno radnici više nemaju ni psihičke ni fizičke snage, a o financijskoj neću ni da govorim jer mislim da je ona stvarno katastrofalna. Mi smo im saopštili da jako smo već peti mjesec je prošao, ušli smo već u velikoj u šesti, da mi i dalje sigurno ostajemo ovdje i sigurno je da turski Trščelik više neće ulaziti u ovu fabriku, radnici mu to neće dozvoliti po cijene svojih života. Željezarci su od Milutina Đukanovića tražili, kazao je on, da Elektroprivreda Crne Gore kontaktira firmu u Beogradu, koja ima veze sa turskom firmom, kako bi preko njih što prije došli do odgovora iz Trščelika. Vujović je utvrdio da su u Željezari već popisane komisije, što je znak da je turska firma spremna da proda Željezaru. Najveći brod knjižara na svijetu Logos Hope stigao je u port Novi Marinu. Knjižni fond ovog broda čini više od 5000 naslova, dominantno na engleskom jeziku, a pored beletristike i stručnih izdanja iz raznih oblasti. Logos Hope je preplovio skoro 110.000 nautičkih milja svjetskim morima i okeanima. Brod knjižara boravio je u preko 100 luka u 70 zemalja svijeta, te ugostio skoro 8 miliona posjetilaca. Od danas je u Herceg Novom. Dakle, knjižni fond ovog broda čini više od 5000 naslova. One su dominantno na engleskom jeziku, a pored beletristike i stručnih izdanja iz raznih naučnih oblasti, također imaju i veliku kolekciju dječjih naslova, naučnih tekstova i tako dalje. Ostatak brodske palube će također biti otvoren za javnost, počeo od dakle, prostorije koja je predviđena za dobrodošlicu, gdje će sami brod biti predstavljen kroz jedan kratak video materijal i kroz interaktivne ekrane koje će gosti moći da koriste. A također će biti otvoreni internacionalni kafe gdje će svi posjetioci moći da kupe za sebe ili sladoled ili piće ili grickalice, šta god je njima po volji. Logos Hope dugačak je čak 133 metra i širok 21 metar, a posadu broda čini skoro 300 ljudi koji dolaze iz 60 država svijeta. Brod knjižara će biti otvoren za posjete u Porto Novi resortu od danas do 21. novembra 2022. godine. Šta je Aleksandar Vučić poručio Europskoj uniji i Prištini? Da li su srpski predstavnici nastavili sa napuštanjem privremenih kosovskih institucija? Iz koje države su stigli specijalci kao ispomoć EULEX-u na Kosmetu? Odgovore na ova pitanja možete pogledati u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je Evropskoj uniji i Prištini da je njihov red da ispune ono što je dogovoreno briselskim sporazumom. Upitan da prokomentariše najavu kosovskog premijera Aljbina Kurtija da će zamijeniti sve Srbe koji su napustili svoje pozicije u prištinskim institucijama, Vučić je rekao da je jasno da je Priština sve to planirala, odnosno da žele sukobe i incidente. Vučić je poručio Zapadu da se ne pravi da ne zna šta se dešava na Kosovu i Metohiji.
Na sjeveru Kosova i Metohije sve više Srba daje ostavke na svoje radna mjesta i napušta privremene prištinske institucije nakon jednostrane odluke Prištine o registarskim tablicama smjene Nenada Đurića i izgradnje baze na sjeveru Kosova, kao i kršenja prava Srba i Briselskog sporazuma. Nakon političkih predstavnika, policajaca, sudija i tužilaca, danas su ostavke podnijeli i viši službenici opštinskih izbornih komisija. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell rekao je da su na Kosovo i Metohiju došli italijanski karabinjeri kako bi privremeno pojačali policijsku jedinicu Eulexa. U ovim napetim vremenima na Kosovu misija vladavine prava EU ispunjava svoju dužnost da obezbijedi stabilnost. Karabinjeri iz evropskih snaga žandarmerije sletjeli su na Kosovo da privremeno pojačaju formiranu policijsku jedinicu. Eulex će nastaviti da podržava bezbjednost i sigurno okruženje, napisao je Borrell. Rat u Ukrajini ušao je u 259. dan. Najteže borbe vode se na istoku i u Hersonu, na jugu Ukrajine. Zamjenik ruskog ministra inostranih poslova tvrdi da Moskva ne vodi razgovore sa SAD-om o Ukrajini. Ukrajinska vojska nastavlja da koncentriše snage u Hersonskoj oblasti u nadi da će izvršiti naređenja kolektivnog zapada, izjavio je zamjenik šefa oblasne administracije Kiril Stremousov. U ofanzivu ukronacista uključeni su strani plaćenici. U ovoj fazi situacija je pod potpunom kontrolom ruske vojske, izjavio je Stremousov. Prijavljene su eksplozije u privremeno okupiranom Sevastopolju, prenose ukrajinski mediji. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski saopštio je da je zbog ruskih napada na energetski sistem te zemlje oko 4 miliona ljudi ostalo bez struje. Zelenski je rekao da je 14 regiona kao i glavni grad Kijev bez struje, a ukrajinski energetski operator Ukrenergo je najavio da će najavljeno isključenje struje biti sprovedena na teritoriji čitave zemlje, prenosi Reuters. Pretpostavlja se da će situacija sa nedostatkom električne energije i grijanja izazvati novi izbjeglički talas ka evropskim zemljama. Uslov za razgovor o planovima za puštanje u rad Zaporoške nuklearke i isključivanje svake mogućnosti granatiranja elektrane od strane ukrajinskih trupa, izjavio je član glavnog savjeta administracije Zaporoške oblasti Vladimir Rogov. Bez ove garancije kijevski režim može u svakom trenutku da naredi artiljerijski raketni napad na nuklearku i počne ofanzivu na nju, ugrožavajući nuklearnu bezbjednost, objasnio Rogov. Ruski ambasador u Sjedinjenim Američkim Državama ponovo pominje prljavu bombu. U članku koji je ruski ambasador Anatolij Antonov objavio utorak večer u Vašingtonu, tvrdi da se ukrajinske vlasti pripremaju za sabotažu korištenjem prljave bombe ili provokacije u nuklearnoj elektrani. Danas smo suočeni sa prijetnjom radijacijske katastrofe. Kijev planira da izvrši sabotažu pomoću takozvane prljave bombe. Detonacija takvog uređaja imaće razmjere uporedive sa dejstvom nuklearnog oružja male snage. Udarni talas će rasuti radioaktivne supstance na površini od nekoliko hiljada kvadratnih metara. Kontaminirana područja će se pretvoriti u zonu isključenja na 30 do 50 godina, napisao je Antonov. Predsjednik Rusije Vladimir Putin će u jednom trenutku posjetiti Donbas, javljaju tamošnji mediji. Kako piše Komersant, to izjavio portparol Kremlja Dmitrij Peskov. U sjenci rata u Ukrajini svjetska pažnja usmjerena i ka među izborima u Sjedinjenim Američkim Državama. Sudeći po prvim rezultatima, nijedna strana neće odnijeti veliku pobjedu. Republikanci imaju šansu da preuzmu kongres gdje vode sa 198 prema 173, dok je za pobjedu potrebno 218, a demokrate da zadrže većinu u Senatu u kome je trenutni odnos 48 prema 47 od 100 mjesta. Uvaženi gledalci, pratili ste Infoplus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a također nas pratite i putem portala adria.tv. Prijetan noć.